Ambasadori Konga, Alžira, Belorusi i Brazila posjetili su najpre muzej naimne i marginalne umetnosti u Jagodini i obišli izložbu kolekcije slike i ličnih predmeta Jovanke Broz, Partizanka i Fragonar, obogaćeni kolekcijom tašnica koja nikada nije nigde prikazana. U osnovnoj ideji je neko, već nekoliko meseci trajao razgovor u našoj želji da što više, da kažemo, podignemo pažnju i publike i uopšte javnosti o postojanju muzeja, jer na neki način uvek postoji to pitanje s obzirom da nije u Beogradu, u Jagodi, nije da ljudi dobiju informaciju šta je muzej, čime se bavi. I na neki način se ispostavilo interesantnim upravo to što smo ugostili izložbu Muzeja Jugoslavije i Galerije Matice Srpske o kolekciji Jovanke Broz, da na neki način to je taj, da kažemo, jezik diplomatski koji interesuje i diplomate i njihove supruge, da vidimo kako je na neki način umetnost s jedne strane kroz kolekciju, kroz slike, kroz dragocene predmete, da kažemo, žive ledan život diplomatije i politike u to doba, a u toj jedinstvenoj prilici za nas mi imamo priliku i da se na kraju pokaže i naša stalna postavka, da sprovedemo goste kroz stalnu postavku muzeja. Predstavnici diplomatskog kora su sa oduševljenje pogledali postavku u muzeju voštenih figura. In very uh, interesting um, uh, of the important uh, cultural attractions Ovo je bila veoma zanimljiva tura kroz istorijske i kulturne atrakcije Jagodine, ovog prelepog grada. Imali smo prilike da vidimo izuzetne prezentacije u muzejima i znamo da Jagodina ima izuzetne turističke potencijale za brojne turiste iz inostranstva. Zahvaljujem na odličnom prijemu u Jagodini. Sve što smo vidjeli je prelepo i drago mi je da sam imao priliku da obiđem muzeje. Drugi put sam u Jagodini. Vaš muzej najimne umetnosti je pravo blago i u Brazilu imamo tradiciju najimne umetnosti. Umetnost je veoma važna za edukaciju i Srbije je zemlja koju sam naučila da volim i u kojoj se osjećam kao kod kuće. Figure u muzeju voštani figura su prelepe. Ovo je veoma važan muzej i značajan za edukaciju mladih, za razne vrste umetnosti. Gradonačelnik Jagodine Ratko Stevanović rekao je da su ovakve posete značajne kako bi se ambasadori upoznali sa turističkom ponudom grada. To je naravno velika čast za nas da se neko poseti muzej voštanih figura, akvapark, muzej zoološke vrt, kao i posetili su nas također i muzej naivne i marginalne umetnosti u Jagodini. To su sve neke izuzetne stvari, izuzetne znači, prikazi našog turističke ponude kojima se svet upoznaje, a također preko ambasadora normalno da upoznaju i druge zemlje. Ambasador Žira je i svoju spremnost da sarađujemo sa nekim gradom. Znači da je Jagodina postala prepoznatljiva u tom turističkom pogledu, ne samo u Srbiji, nego i van granica Srbije. Gosti iz Beograda obišli su Jagodinski akvapark, a zatim i zoološki vrt. Istakli su da Jagodina ima izuzetne turističke potencijale za posetioce iz inostranstva.